Dobro večer, gledate Dnevnik ovog kanala, ja sam Kenan Ćosić, a evo šta donosim u nastavku. Koalicija na državnom nivou pred velikim ispitom, naša stranka najavila da povlači ručnu gost Dnevnika Denis Zvizdić. Bosna i Hercegovina dobila više od 300 miliona eura za razvojne projekte, zbog antidržavne politike ili ne, bez projekata iz Republike Srpske. U pripreme za obilježavanje godišnjice genocida u Srebrenici, Arhiv Federacije pripremio izložbu sa predmetima žrtava. Sastanak u Konjicu i uvrede koje je uputio lider SNSD-a Milorad Dodik doveli su do usložnjavanja situacije među koalicionim partnerima. Trojke s jedne i Milorada Dodika s druge strane. Najnovija reakcija stiže je od Predraga Kojovića iz naše stranke. Kaže da neće dati podršku SNSD-ovom kadru za ministra financija Bosne i Hercegovine, iako je sve bilo dogovoreno. O radu trojke razgovarali smo i sa analitičarima. Jedni smatraju da je trojka fleksibilna i spremna na kompromis, drugi da je preslaba. Sastanak u Konjicu zakomplikovao je situaciju među koalicionim partnerima. Podršku SNSD-ov kadar neće dobiti sve dok traju, kako je Kojović rekao, napadi na državu i njen ustavni poredak. Kojović kaže da Dodik nije trebao biti koalicioni partner trojke i da je to velika greška. Naš sagovornik, politički analitičar Radio Kulenović, smatra da stranke okupljene u trojci nisu dorasle ozbiljnom zadatku kojeg su se prihvatili. Oni ovaj objektivno gledajući nemaju tu unutrašnju snagu koju bi drugi partneri u vlast, prije svega etnonacionalističke političke grupacije, uvažile kao realnu snagu i prihvatile i kao stvarnu činjenicu promjene dosadašnjeg koncepta, ali i izvršavanje vlasti u skladu sa očekivanjima većine građana da ide u svakom pogledu ka nekoj stabilizaciji, miru. S druge strane, akademik Slavo Kukić smatra da nakon dugo vremena u Bosni i Hercegovini su se pojavile političke stranke koje su spremne na razgovor i kompromise. Tu izdvaja lidere stranaka trojke. To djelovanje jeste pozitivno, šalje poruku da je moguće i drugačije razgovarati u Bosni i Hercegovini. Izvan toga, ponavljam, teško je govoriti o uspjehu i neuspjehu, jer se bosansko-hercegovačka utakmica upravljanja Bosnom i Hercegovinom igra s partnerima koji čine sve da je Bosna i Hercegovina što manje, a njihove moći i prostora na kojim su neobitni sve više. Kulenović misli da ne postoji jasna vizija, zajednička strategija ove tri stranke. Kao primjer naveo je izbor sudije Ustavnog suda Federacije. Dok s jedne strane imamo jasnu poziciju Almedina Konakovića o tome kako treba izabrati kandidata HDZ-a kao jedinog kandidata, s druge strane unutar samog SDP-a imamo unutrašnju destabilizaciju među članstvom koji mnogi, najveći broj, misli da se ne treba prihvatiti na tu ucjenu i taj ustupak koji bi vodio ka daljem urušavanju ukupnog političkog poretka u Bosni i Hercegovini. Kukić smatra da stranke okupljene u trojci moraju brže reagovati i ne dozvoliti da kolo vode Milorad Dodik ili Dragan Čović. SDP naprosto ne smije, niti naša stranka, jer su u pitanju građanske partije, ne smiju sebi dopustiti da Čoviću prepuste ekskluzivitet na sve hrvatske pozicije i u institucijama zakonodavne izvršne vlasti i u javnim poduzećima. Nisu poduzeća, niti su Hrvatska, niti su Čovićeva, niti su HDZ-ova, nego su državna poduzeća Federacije Bosne i Hercegovine. Oštre kritike upućene su trojci iz drugih stranaka. Lider SDA je za sam sastanak u Konjicu, nakon što je Narodna skupština Republike Srpske donijela odluke koje je donijela, rekao da je greška. Poručio je Konakoviću, Forti i Nikšiću da moraju prestati sa popuštanjima. U svakom slučaju, veliki je teret na leđima trojke. Potezi koje će povlačiti u ovako uzavreloj političkoj situaciji pokazat će i da li su dovoljno zreli za taj test, kažu naši sagovornici.
Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić je poručio da su interpretacije da zastupnici mogu krivično biti gonjeni netačne i zlonamjerne. Poručio je da oni imaju imunitet koji nije izuzet odlukom visokog predstavnika koji propisuje da zastupnici u entitetskoj skupštini neće biti krivično ili građanski odgovorni za bilo koji postupak izvršen u okviru njihovih nadležnosti u Narodnoj skupštini. A udarima na ustavni poredak, odgovoru iz OHR-a, ali i radu trojke u koalicijama na državnom i federalnom nivou, uskoro razgovaramo sa potpredsjednikom Naroda i pravde i predsjedavajućim državnog zastupničkog doma Denisom Zvizdićem. A ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić prisustvovao je sastanku o suzbijanju nedozvoljenog posjedovanja, zloupotrebe i trgovine oružjem. Tom prilikom dotakao se i trenutne političke te sigurnosne situacije u našoj zemlji, ocijenivši je zadovoljavajućom. U zavrelu atmosferu, kaže Nešić, stvaraju neodgovorni političari. Pozivaju na takozvane planove B, na nasilje. Ja mu dao pušku u ruku i poslao ga u Irak, Afganistan, ne znam gdje, pa nek se tamo bori. Izjave koje daje u posljednje vrijeme gospodin Helez, pogotovo što se radi o čovjeku koji se nalazi na čelu Ministarstva odbrane, sigurno ne doprinose stabilizaciji situacije u BiH. Jučer je održan 7. konsultativni sastanak stručnjaka koji razmatraju pitanje državne imovine, saopćeno iz OHR-a. Radna grupa je razgovarala o različitim modalitetima vlasništva, upravljanja i korištenja resursa obuhvaćenih aneksom 9 Dejtonskog sporazuma, a kao što su putevi, željeznice i luke, te ih uporedila sa različitim pravnim okvirima koji se primjenjuju u drugim zemljama. Navode da je prihvatljivo i održivo rješenje raspodjele imovine između države i drugih nivoa vlasti prvi cilj programa 5+2, te da se radi o dugogodišnjoj obavezi BH vlasti. Evropska unija odobrila je 303 miliona eura bespovratnih sredstava za 4 nova infrastrukturna projekta u Bosni i Hercegovini. Naša zemlja će ostvariti koristi kroz 4 regionalna projekta. Među odabranim sredstvima nema projekata iz Republike Srpske. Priča Matej Jerković. Bosni i Hercegovini je u okviru 5. investicijskog paketa za Zapadni Balkan od ukupno 528 miliona eura bespovratnih sredstava dodijeljeno više od pola. Ukupna vrijednost 14 novih vodećih investicionih projekata na Zapadnom Balkanu je 2,1 milijardu eura. Taj iznos uključuje bespovratna sredstva Evropske unije u vrijednosti 528 miliona eura iz IP3, dodatne bilateralne doprinose država članica Evropske unije i Norveške, zajmove međunarodnih finansijskih institucija i doprinose samih zemalja Zapadnog Balkana. Iz Direkcije za evropske integracije ističu da je od 10 aplikacija za Zapadni Balkan za Bosnu i Hercegovinu odobreno 4. Među odobrenim infrastrukturnim aplikacijama su koridor 5C dionica Ozimice po Prikuše, koridor 5C dionica Mostar Sjever, Mostar Jug, rehabilitacija i modernizacija crpno-akumulacijske hidroelektrane Čapljena i projekat Vode Sarajevo, rekonstrukcija mreže vodosnabdijevanja, a odobrena aplikacija za tehničku pomoć odnosi se na implementaciju pilot sistema za upravljanje otpadom u Srednjoj Bosni. Premijer kantona Sarajevo kaže da su ovakvi financijski projekti itekako značajni za našu zemlju. Svaka pomoć prijatelja je dobrodošla. Izrazito sam zadovoljan s obzirom da će se dio sredstava ove pomoći utrošiti u kantonu Sarajevo za zamjenu vodovodnih cijevi, pumpi i vodovodni kako bi se podigao kvalitet isporuke vode građanima kantona Sarajevo. Na taj način ćemo poboljšati isporuku za 4000 novih domaćinstava u kantonu Sarajevo. A korisnici iz naše zemlje mogu aplicirati i unutar regionalnih programa. Korisnici iz BiH imaju mogućnost za apliciranje unutar 4 regionalna programa, a to su program bezbjednosnog i održivog saobraćaja, promovisanje zelenog kreditiranja na Zapadnom Balkanu, održiv pristup financijama za preduzetništvo i Go Digital na Zapadnom Balkanu. Za poslodavce, financijski projekat je dobar znak. Sigurno je ovo značajan vjetar u leđa podršci realnom sektoru, međutim, ne smijemo zaboraviti činjenicu da je ovo samo pomoć koja dolazi sa strane svana. Mi naprosto moramo uraditi puno više sami ovdje u Bosni i Hercegovini kako bismo stvorili uvjete ili preduvjete da organizirano i sistemski
povučemo ova odobrena sredstva. Nenadić smatra da nismo uradili dovoljno kako bismo preuzeli projekte zelene energije. Moramo biti organizovaniji, imati jedinstven stav, a poslovno okruženje se mora unaprijediti. Problem nedostatka radne snage gotovo da se ignoriše, iako je za implementaciju projekata neophodna vojska ljudi. U cilju preduzimanja sigurnosnih radnji povodom obilježavanja komemorativnog skupa u Potočarima 11. jula i Marša mira, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske izdao je naredbu o zabrani prevoza eksplozivnih materija u drumskom saobraćaju na putnim pravcima koji gravitiraju ka Srebrenici. Ministarstvo u sjedištu policijske uprave i policijske stanice neće izdavati u narednom periodu odobrenja za prevoz eksplozivnih materija, saopćeno iz MUP-a Republike Srpske. Arhiv Federacije je u znak sjećanja na genocid u Srebrenici organizirao u atomskom skloništu na Ciglanama u Sarajevu izložbu pod nazivom Underground, pod zemljom. Osim fotografija, upotpunjena je po prvi put originalnim ličnim predmetima žrtava te autentičnim audio i video materijalima. Izložba ima za cilj da javnost približi događajima koji su prethodili genocidu, te da ukaže na razmjere genocida prikazivanjem slika i predmeta žrtava pronađenih u grobnicama na širem području Srebrenice, odnosno Podrinja. Postavka sadrži 30 fotografija, 14 masovnih grobnica. Da se naša bol ne može porediti s bolom porodica žrtava, s preživjelim Srebreničanima, ali je naša obaveza da budemo uz njih, da s njima suosjećamo, da im budemo iskrena podrška u njihovoj nepokolebljivoj borbi za pravdu i istinu. Premijeri Nizozemske i Luksemburga Mark Rutte i Javier Bettel prenijeli su kosovskom premijeru Albinu Kurtiju zabrinutost u vezi sa tenzijama na sjeveru države. Holandski premijer je i rekao da su istakli važnost očuvanja regionalne stabilnosti. Premijer Luksemburga je naveo da ako dođe do sukoba na kraju neće biti pobjednika, te istakao da je potreban otvoren dijalog Kosova i Srbije. Opsada i napad izraelske vojske na grad Jenin na zapadnoj obali nastavljeni su i danas. U napadima je poginulo najmanje 10 Palestinaca, a povrijeđeno skoro 100, od kojih je 20 u teškom stanju. Iz izraelske vojske navedeno je da su vojska i interna obavještajna agencija nastavile vojne aktivnosti u Jeninu i izbjegličkom kampu Jenin. Navedeno je da je pronađeno i uništeno mjesto za skladištenje eksploziva, dvije prostorije za upravljanje borbenim dejstvima i nešto eksploziva. A tokom sinoćnjih protesta u Francuskoj pokrenutih nakon policijskog ubistva 17-godišnjaka, uhapšene su još 72 osobe. Protesti potresaju Francusku od 27. juna, kada je policajac ubio Nahela M., mladića alžirskog porijekla, tokom saobraćajne kontrole u pariškom predgrađu, a nakon što je navodno ignorisao naredbu da se zaustavi. Policajcu je određen pritvor. Tokom proteklih dana zapaljeno je najmanje 1000 objekata i 5000 automobila. Pretpostavlja se da je tokom protesta pričinjena šteta veća od 1 milijardu eura. Više od 700 policajaca je povrijeđeno tokom demonstracija. Kao što smo već i najavili, sa nama u studiju Denis Zvizdić, predsjedavajući zastupničkog doma državnog parlamenta. Gospodine Zvizdiću, dobro večer, hvala za izdvojeno vrijeme. Dobro večer, hvala na poziv. Puno aktualnih tema, pa evo pokušat ćemo ovih 10 malećih minuta da prođemo. Koalicija na državnom nivou sve su prilike na ispitu nakon poteza partnera iz Republike Srpske. Evo, iz naše stranke danas su najavili da će na određeni način zalediti tu koaliciju, da neće podržati ni izbor ovog kandidata za ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine iz SNSD-a, sve dok, kako kažu, traju napadi na ustavni poredak BiH. Evo, nekako iz prve ruke, kako će se Narod i pravda postaviti na osnovu ove priče koja dolazi iz naše stranke? Pa naravno, teško je govoriti o koaliciji, pogotovo o dobroj koalicijonoj saradnji poslije ovoga anticivilizacijskog divljanja gospodina Dodika posle zadnjeg sastanka u Konjicu. To je u stvari samo rezultat dugogodišnje politike koju Dodik vodi, koja je sada, posebno posle njegove zadnje posjete Moskvi, kulminirala sa ovim sastankom i sa
vrijeđanjem, dakle žrtava genocida i uopće sa jednim izrazom netrpeljivosti prema državi Bosni i Hercegovini, nerazumijevanju pojma suživota, dakle nerazumijevanju osnovnih civilizacijskih normi, tako da je vrlo teško u ovome trenutku prognozirati u kojem pravcu će dalje ići saradnja unutar ove koalicije, ali ono što je sasvim sigurno jeste da se Dodiku i njegovim zahtjevima neće udovoljiti u bilo kom smislu koji je suprotan Ustavu, važećim zakonima ili osnovnim ciljevima i vanjsko-političkim prioritetima Bosne i Hercegovine. Hoće li NIP nastaviti na ovom nekom forum kooperativnosti po pitanjima koja se dogovaraju između koalicijenih partnera, ali evo možemo očekivati da i NIP ne glasa za novog ministra financija? Pa, naši prioriteti su potpuno jasno definisani. Dakle, prije svega to je Bosna i Hercegovina, njen teritorijalni integritet, suverenitet, napredak na evropskom i na NATO putu. I ako bi se u jednoj rečenci trebalo odrediti definicija naših prioriteta, to bi bila tri stvari. Dakle, jačanje države Bosne i Hercegovine, u NATO savezu kao nulti prioritet po meni koji je u ovome trenutku i perspektivno najvažniji za Bosnu i Hercegovinu i konačno Evropska unija koja će Bosni i Hercegovini donijeti demokratski sistem vladanja, jačanju vladavine prava i tako dalje. Što se tiče izbora novog ministra, on nije predviđen da bude točka dnevnog reda na sutrašnjoj sjednici parlamenta, ali sasvim sigurno da se oko tog pitanja nećemo moći dogovoriti ako se nastavi ovakva politika koju u ovom trenutku vodi gospodin Dodik i za koju ja mislim da je iskreno ne prate niti članovi SNSD-a, niti ostali koalicioni Dodikovi partneri unutar Republike Srpske. Riječ je samo o ljudima koji u stvari ne smiju javno da kažu svoje stavove, koji glume ego hranitelje suludih Dodikovih ideja i koji misle da se dugo mogu sakrivati za navodnih imuniteta ili određenih interesa koje imaju zbog takve saradnje sa Dodikom. Da, gospodine Zvizdiću, sporne zakone o kojima govorimo poništio visoki predstavnik, uz to izmijenio i krivični zakon BiH u ovom dijelu udara na ustavni poredak države. Neki će reći da je bukvalno prebacio vruć krompir tužilaštvu Bosne i Hercegovine, SIPI i drugim institucijama. Drugi će reći da je bilo teško i očekivati neku žešću reakciju, hajde da je tako nazove. Mogu li se domaće pravosudno-policijske snage iznijeti sa ovakvim izazovima s obzirom na poznate detalje u tim organizacijama, nacionalnosti i sve ostalo? Pa kao prvo, ja mislim da su odluke koje je donio visoki predstavnik ne i strateški definirane. Dakle, on je sada otklonio sve dileme koje su u prethodnom periodu institucije Bosne i Hercegovine, posebno tužilaštvo, navodile kao prepreku u efikasnom djelovanju njihovih tužilaca i uopšte organa za očuvanje reda i mira u Bosni i Hercegovini. Sada je to otklonjeno i sada imamo mogućnost da tužilaštvo, prije svega tužilaštvo i onda i druge državne institucije djeluju u potpunosti efikasno. Ja sam siguran da neće doći do bilo kakvog osporavanja rada tih institucija, pogotovo ne na način kako to nagovještava Dodik, da te institucije koje imaju i kadrovsku i drugu osposobljenost će djelovati efikasno i svi naravno vjerujemo da će institucije Bosne i Hercegovine, a pogotovo tužilaštvo, poduzeti neophodne korake od onoga momenta kada Dodik potpiše ukaz o zakonu, odnosno kada direktor službenog lista objavi te zakone, ako ih ikada objavi u Republici Srpskoj. Dakle, suština je da će svako dalje nastojanje i nas parlamentaraca i javnosti i medija da dođemo do adekvatnih informacija o postupku pokretanja krivične odgovornosti za one koji djeluju antiustavno neće se više moći smatrati pritiskom na pravosuđe, jer je ovdje zaista riječ o jednoj pravoj formi rušenja ustavnog poretka Bosne i Hercegovine. Institucije moraju adekvatno odgovoriti. Dakle, puna podrška gospodinu Schmidtu koji je sada pokazao da nije samo visoki predstavnik kako su ga nazivali za federaciju, nego je donio odluke koje su suspendovale antiustavne zakone u Republici Srpskoj, ali sada su na dijelu državne institucije. One imaju punu podršku i parlamenta i svih drugih izvršnih zakonodavnih organa vlasti na nivou Bosne i Hercegovine i očekujemo da
rade svoj posao. Ako ne budu radili svoj posao, naravno očekujemo da odu sa tih pozicija i da to prepuste onima koji znaju stručno, profesionalno i skladu sa zakonom zaštiti ustavni poredak Bosne i Hercegovine. Gospodine Zvjezdiću, šta je još rješenje za problem zvani Dodik, hajde da se tako izrazim? Vrlo jasna je i očigledna i ta neka inicijativa u međunarodnim krugovima. Često ste i vi van Bosne i Hercegovine, evo vidimo i Denis Bećirović ovih dana u određenoj turneji, hajde da se tako izrazim, vjerovatno se sa sagovornicima vani razgovara o svemu tome. Je li to i neko, hajde, zavrtanje ruku, kako se to voli reći, koje bi trebalo doći iz međunarodne zajednice? Ja mislim da međunarodna zajednica mora biti sada potpuno jasna u svojim stavovima, mora biti konsistentna u provedbi takvih stavova. Mislim da moraju odustati od neke ranije vrlo opasne i pogubne prakse za Bosnu i Hercegovinu, da se pravi ravnoteža pod navodnicima između tri strane i zahtjeva koji dolaze od Bošnjaka, Srba ili Hrvata. Oni se moraju ponašati u skladu sa načelima i normativima međunarodnog prava i vrlo precizno mora stati za integriteta i suvereniteta Bosne i Hercegovine. Dakle, međunarodna zajednica mora povući nekoliko bitnih poteza. Prvi i najvažniji jeste jasno definisanje državne imovine. Dakle, u tom smislu ne smije doći do bilo kakve političke trgovine ili nastojanja da se postigne ravnoteža. Državna imovina pripada isključivo Bosni i Hercegovini. Kako će ona biti korištena od strane nižih nivoa vlasti, o tome može odlučiti samo parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, ali gruntovno pripada Bosni i Hercegovini. Druga, po meni izuzetno važna stvar, jeste da NATO vojnici, da NATO savez donese odluku, da dio svojih vojnika stacionira na području Brčko distrikta. Sve ovo što smo ovih dana čuli od pojedinih predstavnika SNSD-a koji radi ili funkcioneri su na području Brčko distrikta je potpuna neistina. O tome najbolje govori paragraf 81 odluke Ustavnog suda 1/11, kao i statut Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, koji član 7 vrlo jasno precizira da bez potrebe da imaju bilo čiju saglasnost Euforove, NATO-ove snage ili oružane snage u Brčkog distriktu. Ako se to dogodi, taj dan će biti potpuno i trajno pokopana Dodikova ideja o secesiji. Republike dalje izvršiti pritisak na Bosnu i Hercegovinu. Pritisak mora biti politički, taj pritisak mora biti ekonomski i konačno taj pritisak mora biti u sferi delovanja pravosuđa. Dakle, ako Dodik ovo nastavi, on zaista mora biti sklonjen sa političke scene, jer mnogo je lakše i efikasnije skloniti jednog čovjeka koji se, moram koristiti žargonski izraz, kabadahijski ponaša, ne poštujući bilo kakve norme, niti bilo kakav i bilo čiji dignitet, nego ga pustiti da ide do kraja i da možda dovede do sukoba ili konflikta u Bosni i Hercegovini. Izbili ste mi nekoliko pitanja kroz ovaj odgovor, dva ili tri, čini mi se, nema veze, imam još. Vratit ću se na funkcioniranje trojke u koalicijama, gospodine Zvizdiću, kako na državnom, tako na nivou federacije, pod velikim ste pritiscima, posebno iz SDA, nekad možda i s pravom, nekad, ajde, iz nekih populističkih razloga. Kako odgovarate? Pa mislim da treba odgovoriti mjerljivim rezultatima rada. Posebno se to odnosi na nivo Federacije Bosne i Hercegovine, koja ima i financijske i sve druge kapacitete, da u odnosu na neki period od prošle 4 godine koji je bio bilježen i ekonomskom i društvenom stagnacijom, da napravi određene iskorake, pogotovo u realizaciji brojnih investicionih projekata iz sfere saobraćaja, energetike, industrije i tako dalje. Tako da zaista očekujemo da evo u prvih 5 ili 6 mjeseci vlada federacije pokaže značajne rezultate rada na ekonomskom razvoju federacije, na otvaranju novih radnih mjesta, zaustavljanju odlaska mladih ljudi i tako dalje. A što se tiče vijeća ministara, mislim da ili državnog nivoa predstavnici trojke pokazuju najveću zainteresiranost za napredak Bosne i Hercegovine, za realizaciju prioriteta iz mišljenja Europske komisije za Bosnu i Hercegovinu, za članstvo Bosne i Hercegovine u NATO savezu. Dakle, oni su predvodnici takvih značajnih politika. Naravno, suočeni smo sa antibosanskim, antidejtonskim politikama, čiji je predvodnik Milorad Dodik. I naravno, to je sada jedna politička i utakmica i borba u kojoj sam ja potpuno siguran da će broj
brod koji se zove BH Entitet Republika Srpska Dodik odvesti ka stijenama i on će biti nasukan i u toj utakmici će sigurno pobijediti Bosna i Hercegovina. Jeste li premekani po vašem mišljenju, kako to vole reći, u odnosu prema koalicijnim partnerima? Pa vidite, postoji politički racio i postoje emocije. Ako se čovjek vlada isključivo i samo emocijama, onda često se ode u sferu populizma, vrlo jakih izjava koje možda lijepo zvuče u javnom prostoru, ali ne donose potrebne rezultate, i postoji taj politički racio da se vrlo strpljivo, korak po koraku, skladu sa Ustavom i zakonom, jačaju državne institucije, samim tim i ostvaruju ključni unutrašnji i vanjsko-politički ciljevi. Dakle, moramo, naravno, svi znamo sa kakvim politikama unutar Bosne i Hercegovine smo suočeni. One traju već izvjesno vrijeme, dakle, to nije godine dvije, to traje zadnjih 10, 15, 20 godina. Evo, došli smo do toga nivoa da neko je spreman i da vrijeđa genocid, da oni koji osporavaju u stvari genocid na neki način podržavaju taj genocid. Onda možete misliti kakva je situacija u drugim sferama. Naš zadatak je da jačamo državne institucije, da radimo na realizaciji naših najvažnijih ciljeva, da popravljamo ekonomsku i sigurnosnu situaciju i da to bude poruka mladim ljudima da će osobe sa političke scene, kao što je Dodik, vrlo brzo nestati, jer oni ne odgovaraju politici 21. stoljeća, da će pobijediti demokratska i evropska Bosna i Hercegovina, a do toga i do tih ciljeva zaista treba puno vrijednog, kontinuiranog i koordiniranog rada. Hvala još jednom za izdvojeno vrijeme. Hvala. Poštovani gledalci, bilo je to sve u Dnevniku ovog kanala. Ugodan ostatak večeri.